Po prvi put ribolovci iz Turbine bit će domaćini sportske manifestacije u pecanju Trofej Beograda, koji se sada već tradicionalno organizuje radi popularizacije ovog sporta među mladima. Vremenske prilike bit će dobre, kažu domaćini, i napominju da je organizator manifestacije Asocijacija sportskih ribolovaca Beograda uz podršku grada. Ovo je manifestacija koja se održava kod nas na Staroj Dečanci, Trofej Beograda za mlađe kategorije. To je tradicionalna manifestacija koja se dugi niz godina održava, a prvi put je ovdje kod nas u Lazarevcu. Cilj ove manifestacije je popularizacija sporta, ribolovnog sporta među mladima i što više mladih da izađu na vodu, na reku, da ostave telefone i ostalo, da se druže sa prirodom, da kažem, i da se upoznaju sa prvim ribolovačkim koracima. Ovo manje više takmičarskog značaja, manifestacija ima puno trenera iz Beograda i iz raznih delova Srbije će doći koji će svim mladim takmičarima pokazati kako se peca riba, kako se stavlja mamac, kako se određuje dubina itd. Pravo učešće imaju takmičari sljedećih kategorija: petlići, kadeti i kadetkinje do 15 godina, juniori do 20 i omladinci do 25. Takmičenje je pojedinačno u svim kategorijama, očekuje se učešće takmičara iz cijele zemlje. Sportsko ribolovačko društvo Turbina u julu mjesecu bilo je domaćin prvenstva Srbije za mlade, a ukazana im je čast da u oktobru budu domaćini i Trofeja Beograda. Kategorije pionira, petlića, kadeta, omladinaca i juniora. To 25 godina. Evo, imamo, da kažem, čast ponovo da je kod nas jedno veliko takmičenje mladih nakon prvenstva Srbije za mlade koje je bilo u julu mjesecu. Izuzetno smo se pokazali kao dobri domaćini i dobra staza, što sam više puta naglašavao i prošle godine i ove, tako da su nam izašli susret i ponovo je sad jedno takmičenje veliko kod nas. Očekujemo i sljedeće godine neka seniorska takmičenja na saveznom nivou i na nivou republičkom. Tako da stvarno imamo ove godine izuzetnu saradnju i sa korisnikom ribarskim područjem Kazini Fishing iz Arilja, sa Savjetom za sport, sa Danom Pantević, već smo obavili neke razgovore kako bi imao opština stava iza nas da uputimo neki dopis korisniku da Staru Očagu malo više poribljavamo i ako budemo mogli, ako uspemo da napravimo revir, uhvati i pusti, jer stvarno je jedna prelepa staza za nadomak grada. Mnogo se ljudi šetaju sa decom, dolaze popodne, prave roštilje. Stvarno nam je divna staza i divno mjesto za pecanje i za druženje i za prve korake, da kažem, ribolov. A naravno, vidite, u takmičarskom smislu, nijedan negativan komentar nismo imali posle prvenstva Srbije. Svi su izuzetno zadovoljni. Evo i sad u nedelju doći će puno iz svih delova Srbije mladi takmičari. Evo, i ovom prilikom teo bih da pozovem naše sugrađane koji imaju decu koji vole da pecaju, neka dođu, neka počnu da pecaju, neka nauče prve korake. Evo, mi već u klubu imamo dosta takmičara i na saveznom nivou imamo reprezentativce Srbije, dva reprezentativca Srbije. Znači, imamo u Ligi Beograda 5-6 naših takmičara koji se takmiče. Evo, a i cilj ove manifestacije je širenje ribolovaca među decom. Prijave za takmičenje su u nedjelju na dan održavanja do 8 časova. U 10 časova počinje nadmetanje i trajeće do 13, kada će biti proglašeni najbolji, kojima će biti uručene medalje i vrijedne nagrade. Prijave su na ujutru u nedjelju u 8 na stazi, poslije toga će deci biti dodijeljen doručak, pecanje od 10 do 1, poslije toga je ručak, neke pljeskavice i tako prigodne neke sokići, a poslije toga je dodao nagrada i priznanja. Naravno, cijela manifestacija je pod pokriteljstvom grada Beograda i on je sponsor i imaće vredne nagrade u vidu štapova, pribora za pecanje i ostalo za sve kategorije dece. Ovo zaista grad Beograd puno podržava ovu manifestaciju i svake godine puno uvaženju, da kažem. Peca se na plovak, a pobjednik će biti onaj koji ulovi najviše ribe. Tehnika pecanje ribom plovkom. Peca se 3 sata, po završetku takmičenja sudija će izmeriti ribu i pobednici svih kategorija će biti oni koji su imali najviše uhvaćene ribe. Grad Beograd, Sekretarijat za sport i omladinu, doprineo je u značajnoj meri realizaciji takmičenja Trofej Beograda u sportskom ribolovu, obezbeđivanjem neophodnih sredstava za njegovo finansiranje. Domaćin takmičenja Vreočka Turbina sljedeće godine obeležit će jubilej 2 decenije postojanja i konkurisat će za organizaciju seniorskih takmičenja na saveznom nivou. Trenutno ovo društvo broji 500 članova, od toga 14 takmičara. Ovo društvo jedino je sa teritorije opštine Lazarevac član Saveza sportskih ribolovaca Srbije i Asocijacije sportskih ribolovaca Beograda.